Slavimo pobjedu i peti rođendan. Naziv je koncerta kojeg će naš nadaleko poznat bend Deminutiv izvesti večeras u Centru za kulturu Prnjavor u 20 sati. Kako i sam naziv kaže, povod manifestacije peti rođendan benda, ali i veliki uspjeh kantautorke benda Maje Kitić sa plesnim studijom Gema, koje su osvojile prvo mjesto na takmičenju Ritam Evrope. Te tako domaćinstvo donijele Prnjavoru, izvodeći pjesmu Tatu i predstavljajući Švedsku. Ponešto će nam o samom takmičenju, ali i planovima za naredni period, kao i o utiscima u 5 godina otkako bend svira, reći njihova kantautorka Maja Kitić. Majo, dobro jutro, dobro nam došla. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Evo, Majo, može li bolji poklon za rođendan od pobjede? Pa ne može. Pobjeda je tu kao šlag na tortu, pogotovo sad za 5 godina kako pjevam u bendu, tj. Kako naš bend postoji. I mislim da je to trenutno kruna svega. I eto, večera slavimo 5 godina našeg benda. Sa sve malim iznenađenjem za našu publiku. To će biti izvođenje eurovizijske pjesme sa kojom sam se predstavila ove godine na Ritmu Evrope i donijela pobjedu u naš grad. Možeš li nam prenijeti utiske sa takmičenjem? Ja, utisci se polako sliježu. Nisu se još slegli bilo je jako uzbudljivo nastupati na toj sceni. Stvarno, scena je predobra. Drago mi je što sam imala tu čast ove godine predstavljati naš grad i donijeti pobjedu. I jako sam uzbuđena za sve što slijedi u daljem periodu. Evo, reci mi, Majo, ko je po tebi od konkurencije bio najbolji? Koga bi ti posebno izdvojila sa takmičenjem? Pa meni su stvarno svi bili dobri, svi su dali sve od sebe da predstave svoj grad u najboljem mogućem svjetlu. A meni, onako kao mali favorit, izdvaja se Gradiška. Stvarno su cure izvele pjesmu po meni na najbolji mogući način. Tako da, eto, vidjet ćemo se i u Budvi koja je u maju. To je finale, veliko finale ovog takmičenja. Tako da, eto. Pa koje su još aktivnosti koje će se provesti u vezi sa takmičenjem u narednom periodu? U narednom periodu, sada u ponedeljak, radio televizija Crne Gore također prenosi Ritam Evrope za Crnu Goru. Tačnije, predstavljaju se djeca širom Crne Gore, kao što je bilo kod nas na Palama. Sada će biti u Budvi, a mi nastupamo u revijalnom dijelu sa našom pobjedničkom pjesmom. Zatim u maju sljedeće godine imamo veliko finale također u Budvi gdje se ponovo takmičimo. A sljedeće godine u ovom periodu smo mi ponosni domaćini Ritma Evrope za Republiku Srpsku. Evo, Majo, 5 godina je iza vas. Pa reci mi, šta je tada, bili ste djeca, šta je tada bila motivacija da krenete u svu tu priču? Kako ste se odlučili? Kako ste došli na ideju? Pa motivacija je bila velika ljubav prema muzici i tome svemu što smo mi zamislili da radimo i da ostvarimo. Mi smo krenuli spontano, htjeli smo organizovati humanitarni koncert za jednu našu sugrađanku. Na kraju se to nešto sve nismo mogli organizovati na vrijeme, te smo ostali kao bend da radimo na tim nekim kao kaverima, pa danas sutra maštala smo o svirkama, koncertima, svojim pjesmama, što danas i imamo. Imamo ispačenu svoju pjesmu Sjenka, a sada radimo na albumu koji treba uskoro da izađe. Izbacili smo i svoj merch, tačnije svoje majice, bedževe, privjeske za sve naše fanove, za ljudi koji nas prati i podržavaju. To sve mogu naručiti na deminutiv.ba sajtu. Tako da, eto. Evo, kad si pomenula pjesmu Sjenka, iza nje stoji jedan tužan povod. Pa možeš li malo otkriti našim gledaocima o čemu se radi? Jeste, ta je
pjesma Senka posvećena našem pokojnom kolegi. Kako se zove, pjesma ima sam značaj za nas jer je posvećena njemu. I nama je jako drago što je ta pjesma dostigla stvarno veliki uspjeh. Šta misliš, da li bi on bio ponosan danas? Ja vjerujem da bi. Evo, kada već pominjemo i članove benda, kako ste se okupili? Kako ste se pronašli tih godina? Mi smo išli zajedno svoju muzičku. Tačnije, ja i Nemanja i još jedna djevojka. Nas je bilo jako dosta u bendu. Preko 10. To nije bio bend, to je bio jedan mali orkestar. I tako smo vremenom došli na ideju za taj humanitarni koncert koji smo trebali održati. Bili smo svi sličnih godina, bili smo djeca i nama je jako drago što smo mi kao djeca ostvarili takav veliki uspjeh na kom i dalje radimo i radit ćemo. I tih godina, to jest prethodnih 5 godina, stvarno imamo iza sebe velike koncerte, velike svirke, koncerte sa poznatim imenima, sa poznatim bendovima, što je jedan veliki uspjeh za nas koji smo prije svega bili maloljetni i djeca, samo djeca. Evo, tih velikih koncerata, koji bi posebno izdvojila? Koji će ti najviše ostati u pamćenju? Pa meni, lično, koncert koji je posvećen našem Nebojši, Nebofest koji se održao prošle godine za njegov rođendan, gdje smo doveli u naš Prnjavor riblju čorbu. Naravno, svi koncerti su posebni svaki za sebe, ali eto, taj je ostavio na mene jako velik utisak. A gdje ste sve nastupali, evo, osim naše lokalne zajednice? U čitavoj regionu ste nastupali? Jeste, širom Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, svirali smo i u Srbiji, u Crnoj Gori, Hrvatskoj, sad imamo planove i za dalje, da svirali smo i u Švicarskoj i u Poljskoj. Evo, Majo, reci mi, što se tiče večerašnjeg koncerta, da podsjetimo naše gledalce, šta mogu sve i Prnjavočani, ali i gosti, posjetioci da vide večeras? Pa večeras možete očekivati, to jest možete slušati naše premijeru, naše autorske pjesme, naš autorski rad, kao i kavere ostalih pjesama koje inače izvodimo na svojim koncertima. Možete čuti pjesmu Tatusa kojom smo se predstavili na Ritmu Evrope ove godine. Samo u našem rock fazonu, zajedno sa mojim timom iz Banja Luke, tačnije sa plesnim klubom Gema. I na ulazu ćete također imati naš merch, naše majice. I eto, nadam se da će se publika rado odazvati večeras i da ćemo imati što više ljudi Prnjavočana koji će doći da nas podrže. Evo, osim koncerta, Majo, možeš li mi otkriti koji su vam planovi za naredni period? Za naredni period je plan da izbacimo naš prvi album. Naravno, plan nam je da nastavimo naše svirke, naše koncerte. I eto, za sve ostalo ćemo uskoro objaviti na našim stranicama. Deminutiva. Hvala ti, Majo, na izdvojenom vremenu. Hvala vama puno na pozivu. Nadam se da će vam album proći što uspješnije, da ćete ga pripremiti što bolje i što prije da i nama ugodite. Eto, poštovani gledaoci, iskoristit ću priliku da vas pozovem još jednom večeras u Prnjavorski centar za kulturu u 8:30 naveče da dođete da pogledate šta to naš Deminutiv dobro svira. A i svakako da osjetimo atmosferu pobjede iz Ritma Evrope.